Tokom trajanja projekta koji finansira UNDP, za svako starije lice će biti zadužen jedan obučen volonter koji će u svojim posjetama voditi ciljane razgovore sa korisnikom, obavljati jednostrane usluge i tim aktivnostima obogatiti društveni život ove socijalno osjetljive grupe stanovništva. Cilj tog projekta jeste poboljšanje psihosocijalnog statusa starih osoba kao jednog od jako važnog članova društva koji su, kao što sam naziv kaže, osnovali sve. Dakle, od njih jeste sve počelo. Nažalost, oni su stavljeni sa strane u svim tim nekim društvenim aktivnostima, pa nažalost često i od svojih članova porodice marginalizovani. I naš cilj jeste da njih vratimo u društvo, da im pokažemo da su zaista bitni nekome i onda smo zajedno sa našim volonterima koji su pripadnici studentske populacije riješili da im pružimo baš tu psihosocijalnu pomoć. Dakle, nematerijalno, nažalost nismo u mogućnosti na taj način da im izlazimo u susret, ali prosto tim nekim druženjem sa našim volonterima, ta starija lica od 65 godina koja uglavnom žive sama, mogu prosto da vide da oni još uvijek nisu izgubili značaj u društvu. Drugi projekat odnosi se na porodice koje su u krizi i za cilj ima prevazilaženje bračnih nesporazuma. Porodica danas jeste u krizi i dakle nama nije cilj da analiziramo i koji su razlozi doveli do krize. Međutim, nama je cilj da svojim aktivnostima pospješimo razvoj porodice, da pomognemo porodici u prevazilaženju tih nekih kritičnih situacija, problemskih situacija. Mi jednostavno njima omogućimo uslove u kojima oni mogu da porazgovaraju, da se obrate jednim drugima bez prisustva bilo koga drugog, i komšija i drugih članova porodice, nego prosto jedan na jedan da sjednu da porazgovaraju, da vide da li možda može postojati neko rješenje koje će biti za dobrobit i njih samih, a i naravno djece koja su obično tu najviše oštećena. I do sada smo imali izuzetno pozitivnih rezultata u okviru tog projekta Porodična grupna konferencija. Ovih dana Udruženje Porodični krug proslavlja i svoj prvi rođendan, pa se nadaju da će se uskoro naći u svojim prostorijama koje za sada nemaju, a što bi im znatno olakšalo rad.